Ja sam Marijana Marković, ovo su vesti dana. Nastavljene žestoke borbe u Ukrajini. Alijansa neće uputiti poziv Ukrajini da se pridruži tom vojnom savezu, kaže generalni sekretar NATO. Ukrajina napala rusku pograničnu oblast Belgorod. Moskva odgovara vazdušnim i artiljerijskim udarima. Raste broj žrtava zbog rušenja brane na Dnjepru. Ukrajinska ofenziva napreduje u Zaporožju, priznali Rusi. Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje nacionalni dnevnik. 481. dana rata u Ukrajini i žestoke borbe duž cele linije fronta nade u mir ipak postoje, izjavio je predsjednik Južnoafričke republike koji se sastao sa predsjednicima Ukrajine i Rusije. Ukrajinske snage tvrde da postepeno napreduju u svojoj kontraofanzivi i da su do sada oslobodile 8 naselja. Poslednje naselje koje su osvojili je Pjatikatke u Zaporožju i to posle žestokih borbi. Ukrajinski predsednik je u svom obraćanju naglasio da bi primarni fokus Rusije trebalo da bude pripremanje društva za posledice uništavanja vlastite budućnosti. Rusija će izgubiti okupirane teritorije. Nema i neće biti alternative našim koracima za deokupaciju. Naše trupe napreduju, položaj po položaj, korak po korak. Idemo napred. Rusko ministarstvo odbrane kaže da je ruska vojska osujetila pokušaj ukrajinskih trupa da zauzmu selo Novodonjecke u oblasti Donjecka, gde je, kako se navodi, usmerena glavna kontraofanziva Kijeva. Rusi tvrde da su ukrajinske jedinice koje su pokušale da napreduju u tom smeru izgubile više od polovine vojnika. Ruske motorizovane streljačke jedinice osujetile su dva neprijateljska napada u području Novodonjecka i uništile oklopna borbena vozila i ubile veliki broj vojnika. A Britansko ministarstvo odbrane navodi da je Moskva u posljednjih 10 dana verovatno počelo da premešta elemente svojih snaga sa istočne obale reke Dnjepar da bi ojačala sektore Zaporožje i Bahmut. Strani mediji navode da su ruske snage probale staro oružje, ali u novoj funkciji u blizini Marinke u Donjecku. Rusi su napunili tenk T-54 ili T-55 star 70 godina ogromnom količinom eksploziva i poslali ga na ukrajinske položaje. Tenk je najverovatnije naišao na minu stotinjak metara pre ukrajinskih rovova, a zatim ga je pogodio i projektil. Posle primarne eksplozije dogodila se i stravična sekundarna, kada je eksplodiralo, kako se navodi, najmanje 6 tona eksploziva u njemu. A lider Južnoafričke republike Cyril Ramaphosa izjavio da su predsednici Rusije i Ukrajine Vladimir Putin i Volodimir Zelenski tokom posete afričkih lidera Rusije i Ukrajini usaglasili dalju saradnju sa njima. U njegovoj izjavi navodi se da su afrički lideri tokom posete istakli potrebu garantovanja bezbednosti i Moskvi i Kijevu, poštovanja njihovog suvereniteta, a predstavili i predloge za rešavanje sukoba u 10 tačaka. Prema njegovim rečima, u Južnoj Afričkoj Republici smatraju da ukrajinski sukob treba okončati pregovorima i diplomatijom, uzimajući obzir glavne principe nepridruživanja vojnim blokovima. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Odluka NATO-a da za sada, odnosno odmah, ne primi Ukrajinu u svoje redove umanjiće opasnost od širenja rata u Ukrajini, ocenjuju u vrhu alijanse. Jens Stoltenberg, generalni sekretar NATO-a, izjavio da čelnici alijanse na samitu koji će sredinom jula biti održan u litvanskoj prestonici Vilnusu neće uputiti poziv Ukrajini da se pridruži Severnoatlantskom savezu. Generalni sekretar NATO je dodao da će šefovi država i vlada, zemalja članica alijanse, razgovarati o tome kako da Ukrajinu približe alijansi. Ujedinjene nacije su saopštile da je Moskva odbila da prihvati pomoć stanovnicima pogođenim nakon poplava izazvanih rušenjem brane Kahovske hidroelektrane. Postoji mnogo pitanja kako preći liniju kontakta, obezbediti sigurnost. Znate da je stalno granatiranje, stalne provokacije. Civilni objekti i civilno stanovništvo su bili pod vatrom. Ljudi su ubijeni, tako da je zaista teško osigurati njihovu bezbednost. I ima mnogo drugih nijansi. Na ukrajinskom ratištu vode se žestoke borbe, a ukrajinske snage beleže prve uspehe. Oštrica ukrajinske ofanzive uperena je u pravcu Berđanska i Melitopolja, gde je tokom dvonedeljnih borbi oslobođeno 8 naselja. Zamenica ukrajinskog ministra odbrane Hana Malijar kaže da su ukrajinske snage zauzele 113 kvadratnih kilometara i primakle se na 90 kilometara od obale Azovskog mora.
Ukrajinska vojska nastoji da rastegne ruske snage napadima na teritoriju Ruske federacije. Regionalni guverner regiona Kursk na zapadu Rusije Roman Starovojt tvrdi da su u ukrajinskom granatiranju te oblasti ranjene dve osobe i da su oštećene zgrade. Kako je on rekao, na meti su bila tri naselja, a procenio je da je Ukrajina izvela više od 20 napada na različita područja. U Ukrajini traju borbe na istoku i jugu. Kijev tvrdi da je u protekle dve nedelje oslobodio 8 naselja. Nemačka je saopštila da se priprema za duži rat, a prvi čovek NATO-a poručuje da Ukrajina neće dobiti pozivnicu za članstvo na julskom samitu u Vilnusu. Ukrajina je raketama napala grad Volnovaha, tvrdi Donjecka vlast. Rusija je sprečila seriju sabotaža i terorističkih zavera na zvaničnike u Zaporožju, javlja Sputnik. Ruske trupe osujetile su i pokušaj zauzimanja sela Novodonjeck, likvidiravši preko 200 ukrajinskih boraca. Predsednik Zelenski hvali vojsku za efikasno odbijanje neprijatelja kod Avdejevke na istoku. Pod njihovom kontrolom ponovo je, tvrde, 8 naselja. Snage 128. napadačke brigade i jedan artiljerijski bataljon isterali su ruske snage iz sela Pjatikatki. Rusi su pobegli ostavljajući za sobom municiju i opremu. Slava Ukrajini! Punkt za punktom. Naše trupe napreduju korak po korak. Najvažnije je da se ubrzaju isporuke zapadnog oružja. Raste broj žrtava poplava na obe strane nakon uništenja brane u Hersonskoj oblasti. Kremlj je odbio pomoć Ujedinjenih nacija stanovništvu na levoj obali Dnjepra pod ruskom kontrolom. Mnogo je pitanja kako preći liniju razgraničenja, kako osigurati bezbednost. Ukrajinska vojska stalno granatira stambene objekte i civile koji svakodnevno ginu. Sve je jako komplikovano u tako opasnom okruženju. Usled nedostatka čiste vode širi se strah od zaraze. Pogođena je benzinska stanica, stigli su vatrogasci, a kada su otišli dogodio se još jedan udar. Ukrajina će morati da pričeka na članstvo u Severnoatlantskoj alijansi, poručuje iz Berlina prvi čovek NATO-a. Na samitu u Vilnusu nećemo razmatrati formalnu pozivnicu Kijevu za članstvo, već kako da Ukrajinu još više približimo NATO-u. Naša vrata su otvorena, Rusija nema pravo veta na odluke Ukrajine i alijanse. Treba da budemo spremni na mogućnost da ruski agresivni rat duže potraje. Mi se pripremamo za to i prema tome prilagođavamo našu politiku. U Moskvi kažu da će nastaviti dijalog sa afričkim liderima povodom njihove mirovne inicijative. Mnoge ideje koje su izneli predstavnici Crnog kontinenta imaju šansu da budu primenjene, saopštava Kremlj. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je ruska vojska osujetila pokušaj ukrajinskih trupa da zauzme selo Novodonjecke u oblasti Donjecka, gde je, kako se navodi, usmerena kontraofanziva Kijeva. Ministarstvo je u saopštenju navelo da su marinci ruske pacifičke flote odbili tokom noći napad i uništili ukrajinska oklopna vozila. Dok se žestoke borbe i dalje vode duž cele linije fronta, Ukrajina traži formulu za mir. Za to vreme generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg poručio je da je mirovni sporazum moguć samo pod uslovima Kijeva. Broj žrtava posle uništenja brane Nova Kahovka u Hersonskoj oblasti nastavlja da se povećava, ali se brojevi Kijeva i Moskve značajno razlikuju. Uništenje brane Nova Kahovka do sada je odnelo 16 života, tvrdi Kijev, dok iz Moskve poručuju da je taj broj znatno veći. Prema ruskim procenama, u poplavama je stradalo 29 ljudi. Sprečeni su teroristički napadi koje je ukrajinska vojna obaveštena služba planirala protiv visokih zvaničnika Zaporoške oblasti, saopšteno je iz Ruske federalne službe bezbednosti. O mirovnoj inicijativi za rešavanje krize u Ukrajini, delegacija lidera afričkih zemalja razgovarala je i sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom. Posle Kijeva oni su posetili Sankt Peterburg i poručili da je vreme da Rusija i Ukrajina počnu mirovne pregovore. Svi ste videli kako je protekla poseta lidera afričkih zemalja, a zatim i poseta terorističkoj državi. Delegacija je imala priliku da vidi ko je zaista zainteresovan za mir, a ko produbljuje rat. Sve u čemu se razgovaralo u Ukrajini bilo je oko formule mira. Analizirali smo tačku po tačku. Sve što se govorilo u Rusiji bilo je o ratu, o tome kako dalje uništavati živote.
Zelenski kaže da svi sistemi protivvazdušne odbrane tipa Patriot, koje su Sjedinjene države u aprilu dale Ukrajini, funkcionišu iako Rusija tvrdi suprotno. Kontraofanzivom ukrajinske snage su protekle dve nedelje oslobodile 8 naselja, uključujući selo Pjatihatki, rekla je zamenica ministra odbrane Ukrajine Hana Maljar. Što više okupirane teritorije Ukrajina može da oslobodi, imaće bolje karte za pregovaračkim stolom. To je poručio generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg i istakao da samo Ukrajina može da određuje koji su uslovi prihvatljivi. Na samitu u Viljnusu i tokom priprema za taj događaj nećemo razgovarati o izdavanju zvaničnog poziva Ukrajini da postane članica alijanse. Ono o čemu će biti reči je kako da približimo Ukrajinu NATO-u. Konsultacije su u toku i nisam u poziciji da govorim o njihovom ishodu. Ukrajinska vojska je tokom proteklog dana 35 puta granatirala naselja u samoproglašenoj Donjeckoj narodnoj republici, a 7 civila, uključujući jedno dete, povređeno je u granatiranju oblasti Valujki u Belgorodu, tvrdi Moskva. Također Kremlj je saopštio da je odluka Rusije o odbijanju pomoći Ujedinjenih nacija u oblastima Ukrajine koje su pod ruskom kontrolom, a koja su poplavljena probijanjem brane Kahovka, motivisana bezbednosnim opasnostima i drugim nijansama.